Po dobro pripremljenom terenu, iako je bio rasklašen, Metalac je zasluženo ostvario prvu prolećnu pobedu, savladavši goste iz Surdulice sa 3-1. U petom minutu šutirao je Tomice 16 metara, ali je lopta otišla pored desne stative golmana gostiju Čančarevića. U 18. 100% šansa za Radnik. Idealno je Pavlović pronašao usamljenog Stankovića, koji je odmah u trku sa 7-8 metara šutirao, ali je golman Belić pokazao svoje kvalitete. 10 minuta kasnije centrirao je Rovčanin sa desne strane. Tomić i golman Čančarević su bili u duelu, a golman gostiju loptu izbacuje u korner. Sudija Majo Vujović ne pokazuje da je to bilo za najstrožu kaznu, već rukom da se izvede korner sa desne strane. Nešto kasnije centrirao je Rovčanin, najviše u skoku bio Bondarenko. Čančarević već savladan, ali loptu sa gol linije Radović izbacuje u polje. Do kraja prvog poluvremena pokušali su Jovanović i Stanković za goste, ali se na poluvreme ipak otišlo pri rezultatu 0-0. Posle jednog siromašnog prvog poluvremena imali smo prilike da gledamo jedno odlično drugo poluvreme gde su obe ekipe onako igrali dosta lep fudbal po meni. Metalac je došao iz jednog prekida i lepog gola. Mi smo uspeli da se vratimo u jednom trenutku, igrali nekih 10-15 minuta dobar fudbal, međutim desile su se određene greške koje su nas na kraju koštale bodova. U nastavku meča mnogo bolja utakmica. U 54. minutu već je na semaforu bilo 1-0. Slobodan udarac na ivici kaznenog prostora oboren je Jovanović, a najbolji pojedinac susreta Mijić je pored živog zida majstorski savladao Čančarevića. 8 minuta kasnije izjednačenje, strelac je Stanković. U 71. minutu 2-1 za Metalac, odlična lopta Jovanovića ka mlađenom Čumiću, koji je izašao sam ispred golmana gostiju, driblao ga i loptu poslao u praznu mrežu. A u tom trenutku sudija Vujević udaljio je šefa struke Radnika Bratislava Živkovića sa klupe u slačionicu. Sve je bilo rešeno 10 minuta kasnije, kada je na semaforu stajalo 3-1. Tomić je šutirao sa nekih 13 metara, golman Čančarević loptu zakačio, a iskusni Ivica Jovanović je sa gol linije prosledio u praznu mrežu. Drugo poluvreme, otvorena utakmica s obe strane, gde moram da pohvalim i, ajde da kažem, ne samo aktere što se fudbalera tiče, već i sudije koje su dozvolile da se igra razvija u oba pravca bez nekog zaustavljanja akcije. Jednostavno, mislim da je drugo poluvreme bilo fenomenalno, na našu sreću, bilo je sve i na našu vodenicu. I to je dovelo do jako bitne pobede za nas. Metalac je ovim trijumfom stigao do 26. prvenstvenog boda i 10. mesta na tabeli, dok je Radnik sa 21. bodom na 13. poziciji. U narednom kolu Milanovčani na svom terenu dočekuju OFK Bačku, a Radnik se u Beogradu sastaje sa ekipom Voždovca.